Srbija se sprema da pokrene zajednički pogon za proizvodnju dronova sa izraelskom firmom za odbranu Elbit Systems i državnim izvoznikom oružja SDPR-om, prema izveštaju lista Hejrek. Očekuje se da će pogon planiran za industrijsku zonu Šimanovci blizu Beograda proizvoditi naoružane dronove kratkog dometa i bespilotne letelice većeg dometa. Očekuje se da će Elbit imati 51% udela, dok će SDPR kontrolisati preostali udeo, na osnovu dokumenta koje citira izveštaj. Izvori su također rekli Hejreku da bi pogon mogao da počne sa radom već u aprilu, iako nije potvrđen zvaničan datum pokretanja. Evropa širi partnerstva za proizvodnju dronova širom centralne i istočne Evrope, grade sve više kapacitete za proizvodnju dronova kroz strukturirana industrijska partnerstva, a ne kroz samostalne nabavke, sa nekoliko programa koji povezuju lokalnu industriju sa uspostavljenim proizvođačima odbrambene opreme. U Poljskoj program municije za lavirujuće letenje Varmate kompanije VB Group je isporučen Ukrajini, a operativno raspoređivanje doprinosi naporima za usavršavanje proizvodnje i skaliranje u saradnji sa poljskom industrijom. Rumunija je također težila razvoju kapaciteta dronova zasnovanom na partnerstvu, uključujući nabavku Bajkarovih dronova Bayraktar TB2, koji dolaze sa podrškom za obuku i operativnu integraciju od strane turskog proizvođača. Paralelno sa tim, dugogodišnja upotreba dronova Elbit Systems od strane Rumunije odražava kontinuiranu izraelsku saradnju u bespilotnim sistemima, uključujući strukture za održavanje i podršku kapaciteta povezane sa potrebama operativnog nadzora. Ukrajina predstavlja najbrži slučaj sa proizvodnjom dronova iz ratnog vremena izgrađenom oko koprodukcije i integracije lanca snabdevanja sa zapadnim odbrambenim firmama. Za još vesti, lajkujte ovaj video i zapratite nas.